U mjesecu Ramazanu Mešihat Islamske zajednice u Srbiji posredstvom Centra za humanitarni rad Hajrat sakupio je 150.000 eura i pomogao više od 6.000 džematlija. Nijedna porodica na ovim prostorima sve do Subotice nije ostala bez pomoći. 150.000 eura za nešto manje od 3 mjeseca sakupiti, a dijelom da taj projekat bude podržan iz Bejtul Mala, Zekijate i Sadakatul Fitra naših vjernica je zaista za ponos. Preko 50 tona brašna smo uspjeli obezbijediti također dijelom iz Bejtul Mala, odnosno Zekijate i Sadakatul Fitra, i podijeliti onima kojima je pomoć neophodna i potrebna. Nismo mi uopće nervozni, niti nas je neko naljutio, zato što je neko govorio protiv Bejtul Mala, odnosno onoga što je istina. Mešihat Islamske zajednice u Srbiji obraća se svojim vjernicima, aktivistima i džematlijama. Naša obaveza je bila da podsjetimo naše vjernike da obveznici zekijati Sadakatul Fitr su dužni da to izmire zekijati Sadakatul Fitr tamo gdje mu je i mjesto. Mi se nismo obraćali onima koji nemaju svijesti o tome. I mi se nismo obraćali onima koji nisu na putu naše zajednice. Zapravo, ja sam to nekoliko puta isticao, nama njihov novac i ne treba. Ja Allah dželešanu molim da nas sačuva haram i metka i da nas sačuva i metka onih ljudi koji ne zaslužuju da budu dio ovog velikog projekta koji se zove Bejtul Mal. Bejtul Mal, ističe, između ostalog, mogu pomoći veliki ljudi. Islamska zajednica je, podsjeća, od 60. godina do danas podsticala na obveznost davanja zekijata i sadekatul fitra kroz Bejtul Mal kako bi bila podrška i pomoć zajednici.